2. oktobar 1943. godine jedan je od najznačajnijih istorijskih datuma za građane Tuzle. Prije 79 godina Tuzla je postala najveći oslobođeni grad od fašista. Taj događaj smatra se jednim od najvećih vojnih i političkih događaja kako u Bosni i Hercegovini, tako i u regiji. Brojne delegacije, Tuzlaci i Tuzlanke, prisjetili su se danas onoga što je ovaj grad dao u narodno-oslobodilačkoj borbi. 79. godišnjica prvog oslobođenja Tuzle 2. oktobra je razlog da pokažemo, da se ponosimo onim što su partizani činili tada u porobljenoj Evropi. A druga rečenica, isto ga trebamo učiti kako Tuzlu braniti od novih fašista, jer valjda nikome ne treba objašnjavati da su novi fašisti digli glavu i da se šire ne samo našom zemljom, nego i njenom okolinom i cijelom Evropom. Obilježavanje ovakvih velikih događaja veoma je važno prenositi i na generacije koje tek dolaze. Kako se ono što se dogodilo u novijoj historiji Bosne i Hercegovine i grada Tuzla ne bi ponavljalo u budućnosti. Također, sjećanje na ove događaje treba shvatiti kao podstrek da u teškim vremenima trebamo biti ujedinjeni i kao takvi se izboriti za bolje stanje države u kojoj živimo. I mi obilježavamo u svom programu rada taj datum kao jedan od vrlo, vrlo značajnih datuma koji je prethodio svemu onome što je kasnije išlo, dakle od oslobođenja pa do Zamnobiha, pa Avnoja i evo do današnjih dana. Ali nama je u Tuzli taj dan najznačajniji. Prije više od 7 decenija Tuzla je doživjela prekretnicu u daljem razvoju političkih odnosa i tada se, kako je istakao gradonačelnik Tuzle, pokazalo da fašisti nisu nepobjedivi, te da se tada stvorila nova metoda odbrane, jer je 5000 građana Tuzlu oslobađalo iznutra. Mi njegujemo antifašizam kao trajnu vrijednost u našoj manifestacionoj kulturi, kao danas, u našoj spomeničkoj kulturi, kao što to svakodnevno možete vidjeti, u kompleksu Slane banje i nadalje. I takva tradicija, držanje tradicije antifašizma je spasila ovaj grad i odbranu od agresije, jer su branioci Tuzle i Bosne i Hercegovine i armija BiH prihvatili tekovine antifašizma. Sloboda Tuzle trajala je 40 dana, nakon čega je grad ponovo okupiran. Definitivna sloboda došla je u septembru 1944. godine. 79 godina poslije Tuzla važi za grad jedinstva, očuvanja kulturnih vrijednosti i grad u kojem žive ljudi spremni za odbranu pravih vrijednosti. Možemo reći da je Tuzla, ako se povežemo sa 92. upravo potvrdila ovo iz 1943. godine. Dakle, opet smo bili jedinstveni bez obzira nacionalnu vjersku pripadnost i to je u stvari u duhu Tuzle, u biću Tuzle, da čuvamo antifašizam, da ga promovišemo i mislim da ovo obilježavanje 2. oktobra, 25. novembra i 15. maja, 4. aprila, prilika se prisjetimo svi naših sugrađana koji su ustali protiv fašizma, koji su dali svoje živote i ne smijemo ih nikada zaboraviti. Program obilježavanja Dana oslobođenja Tuzle počeo je polaganjem cvijeća i odavanjem počasti na spomen obilježjima na Slanoj banji, nakon čega je održana svečana sjednica Gradskog vijeća Tuzla.